U ime koalicione vlasti iz opštine Prijepolje došli smo danas da posjetimo naše sportiste koji učestvuju na tradicionalnim MOSI igrama koje se ove godine održavaju u Priboju. To je opština sa kojom se mi graničimo, sa kojom imamo korektnu saradnju. Želim da im čestitam, pogotovo predsjednik opštine gospodinu Rvoviću, na jednoj fantastičnoj organizaciji. Uvjerili smo se da naši sportisti su dobro smješteni, da imaju adekvatne uslove u kojima borave, da su sportska borilišta u dobrom stanju i čestitam i vladi Republike Srbije na podršci koju su izdvojili da se ova renomirana manifestacija ove godine održi. Želim da čestitam svom prijateljima, vijećniku za sport gospodinu Nebojši Žuniću i predsjedniku Sportskog saveza opštine Prijepolje gospodinu Milićeviću. Iako su proteklih mjeseci imali veliki broj obaveza posla, dokaz je da su oni odabrali pravu ekipu sa pravim sportskim radnicima. Koliko sam obavešten, naša ekipa i sportska ekspedicija broji oko 170 članova, da do sada imamo oko 11 medalja osvojenih. To je jedan veliki uspjeh, veliki pomak u odnosu na prošlu godinu. Na nama jeste kao političari da obezbedimo sredstva, a da oni kao ljudi od sporta da se bore i neka uvijek pobedi bolji. Naravno da mi svi navijamo za svoju opštinu, za svoje ekipe, za našu djecu. Posebno bih istakao uspjeh kada je atletika u pitanju, ali generalno ovo je plod timskog rada. Političari na jednoj strani, koaliciona vlast, i na drugoj strani ljudi sporta i gospodin Žunić i gospodin Milićević sa svojim timom saradnika. Posle jedne turbulentne godine u prijepoljskom sportu možemo da kažemo da stvari dolaze na svoje zahvaljujući ljudima koji su profesionalni sportisti i koji su čitav svoj životni i sportski vijek posvijetili našoj djeci, našoj omladini i sportistima. U nastavku igara imamo danas, imamo još sutra. Ja im želim mnogo sportske sreće, imamo još neka finala i očekujem da naše građanke i građane obraduju sa još nekom medaljom. Pre svega koristim ovu priliku da pozdravim sve sportiste, a naročito naše sportiste iz Prijepolja. Želim da im se zahvalim na izuzetnom sportskom držanju i fair nastupima. Očekujemo večeras da padne i 11. medalja, 7 je već osvojeno, 4 finala, 4 zagarantovana srebra. Vidjet ćemo koliko će tih srebrnih medalja možda preći i u zlatne. Međutim, ono što još više od toga želim da istaknem, da su svi naši sportisti koji smo ovdje doveli pokazali veliku ljubav prema svome gradu. Svi su opravdali, to moram da istaknem, čak i oni koji nisu osvojili medalje, dostojno su reprezentovali svoj grad. Imamo dosta četvrtih, dosta petih mjesta. Svima se njima ja u ime opštine Prijepolje zahvaljujem. Čast mi je i zadovoljstvo što sam danas ovdje sa predstavnicima lokalne samouprave iz Prijepolja, gospodinom Samirom Tandirom, što smo posjetili Priboj gdje se održavaju MOSI igre. Definitivno pokazatelj je da lokalna samouprava u Prijepolju vodi računa o svojim građanima, da vodi računa o sportu i o svim drugim važnim pitanjima za svoje građane, ali isto tako vodi računa i o svima ostalima u okruženju. I ovo je pokazatelj da kada zajedno postoji dobra volja u vladi Republike Srbije i kada postoji dobra volja u lokalnim samoupravama, da rezultat neće izostati. Ovi mladi ljudi trebaju graditi budućnost u ovoj državi, ali na zdravim principima, a to jeste na polju obrazovanja i na polju sporta. Kada sakupimo te dve energije, dobijamo jednog kvalitetnog čovjeka. Upravo mislim da se ovime pokazuje da se može u Srbiji, u Sandžaku živjeti bolje uz poštovanje svih zdravih principa i naravno da rezultati neće izostati. Čestitam svim učesnicima na osvojenim rezultatima i onima koji nisu ostvarili rezultate da u budućem radu uspeju da dostignu bolji nivo. Pre svega se zahvalim vama sa Sandžak televizije zato što pratite MOSI igre i prenosite deo ove sjajne atmosfere vašim gledaocima. Ja sam danas deo delegacije iz opštine Prijepolje. Došli smo da podržimo pre svega naše sportiste, da im prenesemo deo sjajne atmosfere jer je danas u Prijepolju dan grada. Također ćemo odavde preneti sjajnu atmosferu koju naši sportisti ovdje prave i prenećemo
tu emociju da oni jako dobro stoje, osvajaju dosta medalja i nadamo se da će i u sutrašnjim finalima u kojima se takmiče naši sportisti ostvariti značajne rezultate. Kao predsjednik Sportskog saveza opštine Prijepolje, posebno imam čast da se zahvalim opštini Prijepolje što je pomogla ovako uspešnim, odgovornim igrama u Priboju koje su organizovane 55. put. Znamo da je Prijepolje jedan od osnivača i mi smo došli sa jednom ekspedicijom od 170 sportista sa rukovodiocima. Samom tim činom i zalaganjem, igranje za grad Prijepolje, pokazivanjem ljubavi prema tom gradu i prema ponašanju, mi smo već tu osvojili jednu medalju. A posebno bih istakao, sa podmlađenim sastavom smo krenuli od prošle godine i ove, a posebno naglašavam, znači, atletiku koja je stvarno u podmlađenom sastavu došla i osvojila je ogroman uspeh, osvojila 4 medalje. Posle, ja mislim, 10 ili 15 godina prvi put na Postolju su bile dva predstavnika Prijepolja, zlato u skoku uvis Tariha Đalić i srebro u skoku uvis Faruk Kandić. Tako da mi je posebno čast da im se zahvalim. Imamo još srebro u troskoku i imamo štafetu 4x100 metara u odličnoj konkurenciji. Sami znate, pored Novog Pazara i pored Užica uspjeli smo da budemo drugi. Znači, Priboj je bio prvi, mi smo bili drugi. I imamo finale na 100 metara. Četvrto mesto za 0,02 stotinke nam je izmakla i tu medalja. Da posebno i zahvalim se fudbalerima koji su putovali u Novu Varoš, gde su uspjeli da obezbede finale. Finale se igra sutra u 10 časova na stadionu pred zatvaranje i hteo bih da pozovem građane Prijepolja da dođu što većem broju da sutra navijaju za svoj klub. A što se tiče muške odbojke, muška odbojka igra finale večeras u 19 časova sa domaćinom Priboj i nadam se zlatnoj medalji. Ženska košarka isto igra sa Pribojem, isto se nadam zlatnoj medalji. Ženski bič volej igra final isto večeras i tu se nadamo zlatnoj medalji. Muški bič volej osvojio bronzu. Imamo rukometaše, su osvojili s bronzu. Rukometašice su i ove godine potvrdile da su najbolji ubedljivo. Posle 3 godine opet je osvojeno zlato. Imamo dosta četvrtih, dosta petih, šestih mjesta, to je ogroman i veliki broj bodova i mi se nadamo od 29 gradova koliko je uzelo učešće sa prijavama ekipa, vrlo visokom, čak i možda među prva tri mjesta što se tiče ukupnih broja bodova. Najvažnije od svega toga je druženje, da je prošlo sve odlično, fenomenalno, od smeštaja, ishrane, noćnog života, gde smo i delom molili i predsjednika opštine Dragoljuba Zidnovića, gde mu se u ovo ime ja lično i ime sportista zahvaljujem na pomoći. Tako da nemamo nikakvih povreda, što je nama najveći draž. Sportisti večeras sumiraju utiske, sutra se vraćamo za Prijepolje. Još jednom im ja kao predsjednik saveza moje ime i u ime svih čestitam na ovakvom ogromnom uspjehu. Pa ja sam trener muške odbojkaške ekipe Prijepolje i moja ekipa je postigla za sad u bič voleju smo osvojili bronzanu medalju, danas treba u finalu da igramo protiv ekipe domaćina Priboja za zlatnu ovu medalju. S obzirom da smo poveli dosta podmlađenu ekipu, zadovoljni smo rezultatima postignutim, samo direktno recimo za odbojku i koliko sam mogao da ispratim ostale sportove, da su i ostali sportovi i dali dosta dobrih rezultata. Po informacijama koje ja imam, sutra je finale muškog u fudbalu. Prijepolje se i tu plasiralo u finalu, košarka je ženska, ja mislim, isto u finalu, rukomet uzeo zlato i tako. Igre su u suštini, kao i svake godine igre,
za neko druženje, spajanje mladosti, sporta, druženja, socijalizacije i tako. To je, ja mislim, prvenstveno cilj. Sad svi se borimo da što bolji rezultat bude, ko ostvari dobar rezultat, ko ne ostvari dogodine sljedeće igre, rad iz početka i borba za osvajanje medalje. Pa jesmo, plasirali smo se u finale, igramo sljedeću kasnije protiv Priboja, domaćina. Biće teška utakmica, ali nadam se da ćemo da uspijemo, da pobjedimo i da odbranimo tu titulu koju smo uzimali već duže vremena. Prijepoljske košarkašice su bile u grupi sa Pljevljima, s Neugodnim, i sa Kolašinom, sa dva crnogorska grada. Pobedili smo u prvoj utakmici Kolašinu, u drugoj Pljevlje, osvojili prvo mesto u grupi i večeras nas očekujemo finalnu utakmicu protiv Požege, koja je bila prva u drugoj grupi. Kako rezultate očekujete večeras? Pa posle četiri bronzane medalje koje smo osvojili na prethodnim takmičenjima Nosi igara, očekujemo, već smo osvojili srebro, ali ćemo dati sve od sebe da odemo zlatni iz Priboja. Moje ime je Tarka Đalić, znači ja sam šampion ovogodišnji Nosi igara u skoku u vis. Ovo je Faruk Kandić, on je vice prvak skoka u vis ove godine na Nosi igrama. A ovo je Abdullah Terzić, on je vice šampion u troskoku. Ove godine smo osvojili isto također drugo mjesto u štafeti. Što se tiče atletike, mi smo zadovoljni ove godine organizacijom Osija i našim rezultatima. Zahvaljujemo se opštini Prijepolje koja nas je pozvala da učestvujemo na Mosi igrama. Zahvaljujemo se profesorci Saneli Kukuljac koja je vodila atletiku našu ove godine na Mosiju. Što se tiče rezultata, mi smo prezadovoljni, nadamo se i da su iz opštine Prijepolje zadovoljni također našim rezultatima.